U našem gradu održava se međunarodni turnir Trebese Open 2019 za igrače i igračice do 18 godina u organizaciji teniskog kluba Nikšić. Na turniru učestvuje oko 90 tenisera iz 32 države svijeta. Kvalitet tenisa je na izuzetno visokom nivou, a turnir je iz kalendara Svjetske teniske federacije. Jedan od trenera Veljko Radojičić kazao je da je zadovoljan organizacijom i dodao da od svojih igračica očekuje najveći plasman. Organizacija je vrhunska kao i uvek već dugi niz godina. Ovo kvalitet turnira odličan, boduje se za svetsku juniorsku listu. Jako dobri igrači su prošli kroz ovaj turnir. Trenutno tačan broj zemalja ne znam učesnika, ali izuzetan kvalitet u ovom regionu najbolji. Nikšić, brana, nema više šta da se priča, to je već tradicija, to je već turnir na jako visokom nivou. Ja sam doveo dve svoje igračice, ja očekujem završnicu, svakako kao i uvek. Meni je omiljen turnir jer mi je Danka Kovinić, vaša najbolja igračica svih vremena, osvajala svoje vreme na ovaj turnir, pa se nadam takvom istom rezultatu i na ovom turniru. Mlada teniserka Teja Nikčević prvi put učestvuje na turniru. Imam 14 godina i učestvujem na ITF turniru u Nikšiću. Organizacija je odlična, jako mi se sviđa. Sviđaju tereni i čitav turnir je jako zahtjevan i došli su djevojčice iz cijelog svijeta. I ovo mi je prvi put igram ITF turnir i prvi put igram glavni turnir i nadam se da će sve biti kako treba. Ja vidimo da si ti dosta mlađa od konkurencije, pa kakva su očekivanja? Pa daću se od sebe i potrudit ću se da bude kako sam zamislila. Čehinja Vivian Krešova kazala je da je zadovoljna uslovima u Nikšiću. Well, it's quite good, yeah. Ovdje je prilično vruće, ali i jako lijepo. Dočekani smo izuzetno dobro, ljudi su veoma ljubazni. Opština Nikšić pomogla je značajnim sredstvima u organizaciji turnira. Završni mečevi Trebese Opena planirani su za subotu.